Više od 350 dece iz opštine Kovačica učestvovalo je na ovogodišnjoj opštinskoj smotri muzičko-folklornog stvaralaštva namenjenoj najmlađima. Domaćin smotre bio je Debeljački dom kulture Jožef Atila. Nastupili su horovi osnovnih škola Sveti Georgije iz Uzdina, Maršal Tito iz Padine i mlada pokolenja iz Kovačice, orkestri osnovnih škola iz Kovačice, Padine, Trepaje i Uzdina i folklorne grupe osnovnih škola iz Kovačice i Padine i domova kulture iz Idvora, Debeljače, Padine i Samuša. Smotru su pratili selektori Petar Pavlov, profesor muzičke kulture, i Dragan Mićić, koreograf iz Pančeva. Vi ste pretposlednji